I ove godine na uličnoj trci u Modriči učešće je uzeo veliki broj takmičara koji su svoju brzinu odmerili na trci od 5 i 10 km. Učešće je uzelo oko 250 takmičara iz Italije, Rusije, Srbije, Crne Gore, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Među njima u konkurenciji žena na 10 km najbrže je bila Slađana Stamenković iz Banatskog Brestovca koja je stazu pretrčala za 38 minuta i 38 sekundi. Drugo mesto pripalo je Mariji Vrajić iz Zagreba koja je stazu pretrčala za 41 minutu i 21 sekundu, dok je trećoplasirana takmičarka bila Snježana Pisarić iz Mrkonjić grada sa vremenom 43 minute i 7 sekundi. Nekoliko puta sam već učestvovala u Modriči i znala sam šta mogu da očekujem, izuzetno vreo asfalt i organizatora koji su pravi domaćini i koji će učiniti sve da nam olakšaju trčanje danas. Trka je sama po sebi bila naporna i izuzetno iscrpljujuća, ali ova sportska atmosfera i ono što Modriča pruža je nešto što nas motiviše da se svaki put vratimo. U muškoj konkurenciji na 10 km prvo mesto osvojio je Žarko Jovanović iz Modriče koji je stazu pretrčao za 34 minute i 41 sekundu. Drugoplasirani takmičar bio je Ante Živković iz Zagreba sa vremenom 36 minuta i 4 sekunde, dok je treće mesto zauzeo Sreto Krstić iz Vlasenice sa vremenom 36 minuta i 43 sekunde. Veoma mi je drago što sam ovdje pred domaćom publikom osvojio prvo mjesto. Svake godine sam tu najbrži Modričan, evo prvi put da sam bio sam i poslednjih godina na postoju, nikad na najvišem postoju. Tako da mi ovo veoma znači, pogotovo što je ovo jubilarna šesta trka, ima gostiju sa strane, puno je došlo iz drugih država i jaka je konkurencija, tako da osjećaj je fenomenalan. U trci na 5 km u konkurenciji žena najuspešnija je bila Sanela Savić iz Italije sa rezultatom 24 minute i 59 sekundi. Drugo mesto zauzela je Marija Subotić iz Banja Luke sa rezultatom 25 minuta i 31 sekunda, dok je treće mesto pripalo Sandi Skenderi također iz Banja Luke, koja je stazu istrčala za 26 minuta i 38 sekundi. Organizacija trke super, super sam zadovoljna. Za mene ovo nije samo pobjeda na 5 km, jer je ovo trka za mene, za mog sina i za mog rođaka koji se već godinama dogovaramo da trčimo zajedno, tako da to je naša zajednička pobjeda. U muškoj konkurenciji na 5 km najbrži je bio Đorđe Ćerić iz Broda sa rezultatom 18 minuta i 44 sekunde. Drugu poziciju zauzeo je Mato Mićanović iz Brčkog sa vremenom 20 minuta i 14 sekundi, dok je treće mesto zauzeo Boško Božić iz Modriče sa vremenom 20 minuta i 26 sekundi. Pa osjećaj je super s obzirom da ovdje redom dolazi na trke i ovo mi je već treća uzastopna pobjeda u Modriči. Inače se bavim atletikom, bio sam član borca Sarajeva i nadam se do kraja godine da ću postati član atletskog kluba Maraton Brčko. Danas konkurencija je bila dobra, trčao sam svoj neki tempo da mi odgovara, pošto je vrijeme teško, ali sutra trčim već na ovu uličnu trku, pa tako da malo snag treba i da čuvat za sutra. Na ovogodišnjoj trci učestvovao je veliki broj Modričana. Danijela Mlinarević bila je prva Modričanka na 10 km, dok je na 5 km najbrža bila Oksana Tkačeva. Najbrži Modričanin na 10 km bio je Žarko Jovanović, a na 5 Boško Božić. Za tri prvoplasirana takmičara i najbrže Modričane na 10 i 5 km, pored poklon paketa sponzora, uručene su i medalje i pehari, dok su tri prvoplasirana takmičara na 10 km nagrađeni i novčano. Pored glavne trke održana je i dečja trka na kojoj ove godine učešće uzelo oko 300 mališana starosti do 11 godina, koji su trčali u različitim uzrasnim kategorijama. Organizator manifestacije bio je Atletsko-rekreativni klub Modriča, a generalni pokrovitelj opština Modriča. Potrudili smo se da bude sve u najboljem redu, nadam se da je to tako i bilo i da svi uživaju. Za sada mogu reći da sam zadovoljan, ali dok se sve ne privede kraju, vidjet ćemo konačne rezultate, nadam se da će svi biti prezadovoljni. Bilo je prijavljeno preko 280 takmičara, ali mislim da je negdje oko 220-230 tu prisutno. Potrudili smo se da izađemo u susret ovom, ovom toplom vremenu, da potrudimo se da pripremimo dovoljno vode i okrepe na stazi. Svi se žale da je bilo previše toplo, ali to nije do nas. Kažu da je staza dobro obilježena, da nije bilo problema. Pohvalili su policiju da je sve dobro odradila, što je jako bitno, volontere, da nije bilo nikakvih problema. Nadam se da će
svi uživati i nastaviti svoje druženje na ovom koncertu koji posle slijedi i da će zadovoljni i sreće doći svojim kućama. Posebno smo zadovoljni trkom za djecu. Tropik dječje trke imale su preko 300 prijavljenih takmičara. Vidimo da je velika radost, da su svi uživali. Tropik je pripremio mnogo slatkih poklona, gradski bazin je pripremio ulaznice za sve naše mališane. Imamo medalje, su svi dobili, to je njima i jeste najdraže za uspomene sa ove trke i nadam se da će zajedno sa nama da rastu i da napreduju i da postanu jednog dana dobri sportisti na radost naše Modriće. Evo dokaz da i posle Vidovdana nastavljamo sa svečanostima i ovo je jedna od onih manifestacija na koje smo možda i najponosniji u našem gradu, jedna od gdje se opština Modriča pozicionirala evo i na sportskom planu, ne samo na mapi gradova u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, nego slobodno mogu reći u regiji, u Evropi. Šesta ulična trka koja evo iz godine u godinu ima sve više takmičara i evo dokaz da smo zaista zajedno sa organizatorom, sa sponzorima ostalim prepoznali značaj ove manifestacije. Opština je i ove godine generalni sponzor i veliki broj djece koji učestvuju u trkama je ono na što smo najponosniji i dokaz da i ova trka će imati budućnost. Svima čestitke i radujem se do idućeg Vidovdana. Manifestaciju svojim koncertom upotpunili su članovi Grove Street Benda.